Podaci pokazuju da u drugoj polovini avgusta imamo povećan broj prvih pregleda u COVID ambulanti. Naročito u poslednjih 7 dana imamo i porast broja COVID pozitivnih pacijenata. Prednjači grupa osoba starosti 30 do 60 godina, što znači da se radi o radno aktivnim stanovnicima koji imaju i najveću mogućnost zaražavanja. Nakon toga kategorija osoba starih od 60 godina, dok je najmanje zaraženih u populaciji uzrasta od 18 do 30 godina. Šta pokazuju podaci o broju vakcinisanih? U Zaječaru imamo skoro 49% vakcinisanih prvom dozom vakcine. Od 17. avgusta počeli smo da dajemo i treću dozu. Do sad imamo oko 700 osoba koje su primili treću dozu vakcine. Da iskoristimo priliku još jednom da apelujemo na sve da poštuju mere koje su do sad više puta ponavljane, da drže distancu, nose maske, peru ruke i da svakako iskoriste mogućnost da se vakcinišu, pošto vakcinaciju sprovodimo svakog dana.